Posjeta potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Prijedoru prvi je korak ka daljem razvoju bolje komunikacije i saradnje lokalnih skupština sa Narodnom skupštinom, poručio je Mirsad Uratović, koji je donedavno bio i predsjednik Prijedorskog parlamenta. Pokušat ćemo uspostaviti saradnju između skupštinskih odbora, lokalnih zajednica i entitetskog. Ovo je samo prva u nizu posjeta, da ne bi neko stekao dojem da smo došli samo u Prijedor, znači posjećujemo i druge lokalne zajednice i vidjeti gdje postoji taj šum u komunikaciji između skupština, lokalnih zajednica i entitetske skupštine, pa da pokušamo uključiti više i lokalne zajednice u donošenje nekih zakonskih i podzakonskih akata koji se tiču direktno i samo funkcionisanje skupština lokalnog nivou, da pokušamo možda dio javnih rasprava koje provodi entitetska skupština da prebacimo i na lokalne zajednice. Važno je da se razgovara o temama koje su značajne za građane i neophodna je saradnja svih nivoa vlasti, poručeno je sa sastanka. Bez obzira i na političke stranke i na sve koja je čija nadležnost, nije važno. Važno je da zajedno sarađujemo i unapređujemo te nadležnosti i pomažemo jedni drugima da sve funkcioniše bolje za dobrobit naših građana. Evo, predsjednik isto govorio koliko je važno da svi sarađujemo i da gradimo se kao Prijedor, kao lokalna zajednica koja primije dobre prakse, koja još treba motiva i potencijala, gradi lijep, velike, ima mnogo prostora da se gradi, da se razvija. Danas su otvorene brojne teme, poručio je Kneginjić, rekavši da očekuje da je ovo samo uvod u jaču saradnju po pitanju funkcionisanja lokalne zajednice. Nadam se u narednom periodu da ćemo kroz niz zakonskih i podzakonskih regulativa olakšati život u našoj lokalnoj zajednici i svakako uticati na kvalitet života, odnosno na povećanje životnog standarda, ne samo što se tiče grada Prijedora, nego čitave Prijedorske regije. Kneginjić je rekao da je tema bila i zaštita od poplava, te kako kroz određena izdvajanja sredstava konačno riješiti taj gorući problem za Prijedor. Po njegovim riječima postoje uvjerenja narodnih poslanika da oni svojim političkim djelovanjem već ove godine mogu doprinijeti rješavanju tog pitanja, ali i pitanjima bolnice, saobraćajnica te drugih investicija u gradu na Sani.